Učesnici protesta opozicije u Žitorađi napali su predsjednika opštine Ivana Stanojevića. On i još jedan radnik završili u Domu zdravlja. Grupa ljudi predvođena Milanom Blagojevićem, vođom protesta 1 od 5 miliona u Žitorađi, i Milošem Janačkovićem, napala je predsjednika opštine Žitorađa Ivana Stanojevića i pojedine zaposlene u ovoj opštini. Napad se dogodio danas oko 13 sati na prijemu kod predsjednika opštine. Tom prilikom lakše su povređeni predsjednik opštine Ivan Stanojević i zaposleni Zoran Ćirić, kome je polomljena proteza. Poražavajuće je da nas napadaju na radnim mestima. Ne znam šta da kažem. Mi ćemo se i u narednom periodu truditi da ulažemo u našu opštinu i da ljudi koji ovdje žive budu bolje, da deci bude bolje. Nadam se da će svako da odgovara za ono što je uradio, kaže predsjednik opštine Ivan Stanojević. Kako dodaje, napadači su psovali, pretili da će zapaliti opštinu, pobiti ih i da su svi obeleženi.